demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Sa ovog mjesta koje je tu, koje postoji zbog majki, zbog porodica žrtava genocida, koje postoji zbog Bosne i Hercegovine, naše domovine, zbog pravde, zbog istine, zbog savjesti čovečanstva, zbog Evrope, zbog cijelog svijeta, zbog svih nas, zbog naše djece, zbog budućih pokoljenja. Trebalo je da prođe više od decenije kako bi posmrtni ostaci žrtava, onih identifikovanih, onih ekshumiranih iz masovnih grobnica, konačno našle smiraj na mezarju u Potočarima. Ko ne zna ili neće da zna, neka dođe ovdje i neka stane i pogleda polje bijelih nišana i bit će mu jasno. Prije 11 godina, 2003. godine, a 13 godina nakon zločina genocida, ovdje su ukopani prvi posmrtni ostaci žrtava. Danas je 11. godišnjica otvaranja memorijalnog centra, njegovog sakralnog dijela koje se sastoji od mezarja sa musalom i memorijalnog zida sa imenima od 8372 imena. I taj broj nije konačan. Memorijalni centar Srebrenica Potočari je koncipiran tako da se pored sakralnog dijela sastoji od memorijalnog dijela sa muzejskim i edukativnim sadržajem. Naš je zadatak da, pored toga što svake godine organizujemo dženazu za identifikovane žrtve genocida i obilježavamo genocid nad Bošnjacima svakog 11. jula, za buduća pokoljenja stvorimo muzejski i edukativni sadržaj koji će jasno i precizno svakom posjetiocu pokazati šta se ovdje desilo jula 1995. godine. Nakon toga niko sa ovog mjesta neće otići ravnodušan. Ponijeće sa sobom zauvijek sjećanje na strašni zločin i našu poruku cijelom svijetu. A ona glasi da se nikada nikome ne ponovi. Never again ili nikada više je svijet rekao i nakon holokausta 1945. godine. Da li će svijet polučiti pouku iz sjećanja na srebrenički genocid, genocid nad Bošnjacima, genocid nad muslimanima Bosne i Hercegovine, kako piše u presudi Međunarodnog suda pravde iz februara 2007. godine, ili će obećanje nikada više ostati samo isprazna fraza. Memorijalni centar Srebrenica Potočari je u posljednjih nekoliko godina napravio veliki napredak u onome što se zove kultura sjećanja. Ovo se postiže tako što se muzejski i edukativni sadržaj obuhvaćuje u kontinuitetu. Uprava Memorijalnog centra je u okviru strategije razvoja odredila prioritete i objekte u kojima će se nalaziti soba za audio-vizualne prezentacije, odnosno Sense dokumentacioni centar je na listi prioriteta. Pored ovog novog sadržaja koji će vam biti predstavljen danas, Memorijalni centar je izgradio i biblioteku genocida, te otpočeo novi projekat kojim će cijeli objekat komande holandskog Unprofora biti pretvoren u muzej po principu očuvanja autentičnosti, koji se primjenjuje i na sve druge dijelove Memorijalnog centra. Taj projekat je podržala vlada Kraljevine Holandije, čiji je bataljon na ovom mjestu bio sudionik događaja jula 1995. godine. Glavni razlog današnjeg okupljanja je zvanično otvaranje Sense dokumentacionog centra u multimedijalnoj sobi Memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Ovaj projekat smo proveli u saradnji sa agencijom Sense Tribunal, čiji direktor će vam se uskoro obratiti sa više detalja o samom projektu. Čast mi je što mogu zajedno sa vama da danas pristujem otvaranju jednog ovako modernog centra sa edukativnim sadržajem koji će preko sofisticirane audio-vizualne opreme posjetiocima Memorijalnog centra predočiti stotine sati istrage, rekonstrukcije i procesuiranja, te iskaza svjedoka i drugi materijali dokaze prikupljene i predstavljene pred Haškim tribunalom. Dragi gosti, dame i gospodo, poštovane majke, još jednom vas zahvaljujem na vašem prisustvu i na kraju vas pozivam da u svijet još jednom pošaljemo poruku ne ponovilo se. Želim na samom kraju da se zahvalim svima onima koji su nam pomogli da otpočnemo drugu fazu. To je Kraljevina Holandije, Kraljevina Saudijske Arabije, Energoinvest Sarajevo, uvaženi Reis Ulema Husein Efendija Kavazović i
drugi.